Mlada ekipa borca odigrala je vrlo hrabru utakmicu sa Bahreinom. Poraženi s rezultatom 29-22, ali je važno da su iz meča u meč dizali formu i igrali mnogo agresivnije, borbenije i požutovanije. Čini se da su na samom startu turnira bili suviše impresionirani činjenicom da imaju protiv sebe zaista snažne protivnike, ali su shvatili da ipak mogu da se bore sa suparnicima, pa su u većem dijelu meča u ovoj utakmici bili u rezultatskom priključku. I ovi momci zaista daju 150% svoje mogućnosti. Ja im od srca čestitam na jednoj velikoj borbi, požutovanju. U toj velikoj borbi i želji oni prave mnogo grešaka, što je normalno za njih, jer se radi o mladim igračima koji su do sad igrali prvu ili drugu ligu Republike Srpske. Pa možete misliti danas kad oni dođu i kad igraju protiv ovakve ekipa, kakva je to razlika? Odigrali smo vrlo jak meč, prije svega prvo poluvrijeme, dobar uvod za sutrašnju utakmicu. Isprobali smo nove igrače, uigrali malo još tim. Kod pobjedničkog tima najefikasniji je bio Jasim sa 6 pogodaka, Husein je dao jedan manje. U ekipi borca Stefan Janković je 6 puta pogodio protivničku mrežu, a Tešić se 5 puta upisao u listu strelaca.